Najavili smo onih pet kapitalnih cestovnih projekata, neki su već izvedeni djelomično kao što je produžetak Branimirove, neki smo počeli realizaciju kao što je Sarajevska. Svaka ta avenija uvijek uključuje ne samo cestovne trake, nego isto tako i biciklističke trake i pješačke zapravo nogostupe. Najavili smo Medved potoke, najavili smo novi most na zapadno od Jarunskog jezera, te isto tako prvi put Šaringradsku aveniju, gdje smo pred ishođene lokacijske dozvole kako bi išli u daljnju fazu realizacije Šaringradske, koja će rasteretiti Savsku. Imamo velika ulaganja u javni prijevoz, preko 200 milijuna eura ulažemo u kupnju novih tramvaja, isto tako ćemo povući novac iz EU fondova za, ne samo za tramvaje, nego isto za 70 novih električnih autobusa. Došlo je za vrijeme našeg mandata 65 novih autobusa koji su na dizel, na stara, ajmo reći, goriva. Međutim, isto tako, osim što primarno ulažemo u javni prijevoz, isto tako gledamo i kako uložiti u biciklističku infrastrukturu. Međutim, kad ovdje govorimo o Greenwayu, ovo nije samo prometni projekt, nego je ovo zapravo infrastruktura za rekreaciju. I ne samo za bicikliste, nego isto tako i za pješake. Posebice je bitno zato što ovaj koridor u Savu želimo da bude jedna od glavnih rekreativnih zona u gradu Zagrebu, to je naša vizija. Znate da je prethodna vlast ovdje mislila graditi nekakve nebodere, takozvani zagrebački Manhattan. Mi smatramo da, s obzirom da imamo Jarun kao najveću rekreativnu zonu u gradu Zagrebu, s obzirom da imamo isto tako i Bundek, hipodrom, znači da ovaj dio centralne u Savu mora ostati glavna rekreativna zona u gradu Zagrebu.